Dobar dan, poštovani gledaoci. Univerzitet u Prištini sa privremenim sedištem u Kosovskoj Mitrovici realizuje nekoliko međunarodnih projekata koje financira Evropska unija. Jedan od njih jeste i SmartL projekat, a nešto više o samom projektu reći će nam naš profesor Siniša Ilić. Dobar dan, profesor, i dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našli. Recite nam nešto više o samom projektu SmartL projektu. Pa ovako, SmartL projekat je projekat koji ima za cilj da omogući studentima sa posebnim potrebama, studentima koji žive u izolovanim geografskim sredinama i studentima koji nisu baš najboljem materijalnom statusu, da pohađaju nastavu skoro isto kao i studenti koji ne pripadaju ovim grupama, ali uz korišćenje modernih informacionih tehnologija i uz korišćenje novih razvijenih pedagoških pristupa kako obučiti sve te studente korišćenjem tih digitalnih tehnologija. Ko su zapravo učesnici SmartL projekta? Pa, postoje dve grupe učesnika u SmartL projektu. To su zemlje Evropske unije, odnosno institucije, obrazovne institucije iz zemalja Evropske unije, koje pokušavaju da svoju dobru praksu prenesu institucijama koje se još uvek ne nalaze u Evropskoj uniji. Konkretno u SmartL projektu iz Evropske unije su partneri Politehnički univerzitet u Madridu, Univerzitet u Ljubljani, Univerzitet na Malti, kao i nevladina organizacija ČESI. A učesnici sa strane neevropskih zemalja su institucije sa područja Zapadnog Balkana. To su, znači, naš univerzitet u Prištini sa privremenim sedištem u Kosovskoj Mitrovici, College IBCM isto iz Severne Mitrovice, zatim Univerzitet u Sarajevu, kao i sve učilište u Mostaru, kao institucije sa područja Bosne i Hercegovine, kao i dve institucije iz obrazovne institucije iz Crne Gore, to su Univerzitet u Crnoj Gori, kao i Adriatic Univerzitet iz Bara. Naveli ste tri ciljne grupe. Da li su sve tri podjednako važne na projektu i da li su aktivnosti podjednako raspodeljene na te grupe? Pa ovako, pošto smo nabrojali tri naše ciljne grupe, to su stvari, kao što sam rekao, studenti sa posebnim potrebama, znači studenti koji dolaze iz lokalnih geografskih sredina, kao i studenti koji nisu baš najboljem materijalnom statusu, probali smo u projektu da podjednako pažnju usmerimo na sve tri grupe. Međutim, njihova brojnost u ukupnom broju studenta koji studira na našem univerzitetu nije jednaka. Tako da smo najviše pažnje posvetili studentima iz lokalnih geografskih područja. Dakle, to su ljudi koji kod nas žive uglavnom u enklavama i koji nisu, da kažemo, kojima nije pristupno da stalno dolaze na predavanja, znači iz tih enklava kod nas u kampus univerziteta. Tako da upotrebom tih informacionih tehnologija omogućavamo isturenim odeljenjima u tim enklavama da daljinski posmatraju tu nastavu. A što se tiče lica sa posebnim potrebama, u našem projektu smo razvili metodologiju kako prilagoditi taj digitalni sadržaj studentima sa posebnim potrebama koji mogu biti, da kažemo, slepi, slabovidi, gluvi, nagluvi, znači lica onda koji imaju neki poremećaj, da kažemo, sa bojama ili sa ponašanjem i slično. Tako da, u saglasnosti sa preporukama naših kolega sa Univerziteta u Ljubljani, mi ćemo kompletan taj sadržaj koji ćemo postaviti na digitalnoj platformi prilagoditi svim tim licima da mogu najbolje da se snađu sa tim digitalnim materijalom. Govoreći o svemu tome, mislim da će ovo biti jako značajan projekat za sve te studente. Što su zapravo očekivani rezultati? Pa, očekivani rezultati su da mi pod jedan kupimo tu opremu. Znači, trenutna je aktivnost da čekamo da se da dobavljači sa svojim ponudama podnesu listu opreme koje treba instalirati, da instaliramo tu opremu, da je konfigurišemo, da je pustimo u rad i da na kraju naučimo naše nastavnike kako da pripreme taj digitalni materijal i kako da počnu da primenjuju tu razvijenu metodologiju o saradnji sa studentima iz ovih ciljnih grupa.
Koje su planirane aktivnosti u nastavku ovog projekta? Pa nakon što instaliramo digitalnu platformu za učenje, moramo da obučimo naše profesore kako da kreiraju taj digitalni materijal, kako da spreme kratke videoklipove, kako da prilagode digitalni sadržaj osobama sa posebnim potrebama, kako da eventualno odrade testiranje studenata pomoću tih platformi i da malo promenimo deo akreditacije koja se tiče načina izvođenja nastave i načina ispitivanja studenata kako bi uključili digitalnu platformu, odnosno alate koje nudi digitalna platforma i u predavanja, a i u ispitivanje studenata. Iako su trenutno u projektu najviše uključeni profesori sa Fakulteta tehničkih nauka, da li to znači da će se platforma za daljinsko učenje biti primenjena samo na Fakultetu tehničkih nauka ili će to obuhvatiti i neke druge fakultete? Pa ovako, Erasmus Plus projektima bitna institucija je univerzitet. Dakle, Brisel za sada priznaje univerzitet kao jednu organizacionu celinu. Iako je uglavnom velika većina projekata koje izvodi naš univerzitet upravo kreirana od strane našeg fakulteta tehničkih nauka, mi smo u obavezi da vodimo računa i u ostalim fakultetima, odnosno da primenjujemo rezultate ovih Erasmus Plus projekta i na ostale fakultete. Inicijalno, u projektu učestvuje osim Fakulteta tehničkih nauka u Kosovskoj Mitrovici i Medicinski fakultet i Fakultet umetnosti, s tim što je kasnije u planu kada se inicijalno ti fakulteti budu uključili na daljinsku platformu da razvijemo ostale aktivnosti i na ostale fakultete, odnosno da izvršimo obuku i ostalih nastavnika kako da kreiraju taj digitalni materijal i kako da počnu da ispituju studente uz pomoć digitalne platforme. Profesore, hvala vam puno na svim ovim informacijama i hvala vam što ste bili naš današnji gost. Hvala i vama što ste me pozvali. Uvek. Poštovani gledalci, to bi bilo sve. Hvala vam na pažnji.